Hrabri Sokoli su pred još jednim izazovom. 10 mjeseci smo čekali povratak Sokola, a sada ekskluzivno na Novoj M. Duplo uživanje. Nakon avantura na Kipru, našu fudbalsku reprezentaciju očekuje novo gostovanje. Dvije male, ali ponosne nacije, Luksemburg i Crna Gora će se naći oči u oči na stadionu Jozy Bartel. Luksemburg, Crna Gora, utorak 8. septembar od 20:15 na Novoj M.